Ukupan deficit gradskog budžeta u Prijedoru u protekloj godini iznosio je 4.225.521 marku. Ovo je utvrđeno nakon revizije budžeta koju je radila profesor sa Banjalučkog ekonomskog fakulteta. Prethodna DNS-ova vlast vješto je prikrivala ovakvo stanje u gradskoj kasi i prikazivali su skriveni suficit. Tvrdi gradonačelnik Prijedora Dalibor Pavlović. Kaže da su navodi bivšeg gradonačelnika da je u kasi ostavio oko 4 miliona maraka netačni. U ovom deficitu posebno je bitno istaknuti ugovore sa dobavljačima led rasvjete u vrijednosti od 4.987.709 maraka bez PDV-a, odnosno 5.835.619 maraka sa PDV-om. Faktura za PDV za navedenog dobavljača od oko 900.000 maraka nije bila predviđena budžetom za 2020. godinu, iako je to moralo biti urađeno. Ta faktura je mene dočekala sa prvim danima mog mandata. To, kako kaže prvi čovjek Prijedora, nije sve. Sa istim dobavljačem bivši gradonačelnik Milenko Đaković potpisao je još jedan ugovor 12. decembra 2020. godine. Vrijednost ugovora bila je oko milion maraka, a kako Pavlović ističe, sve je odrađeno bez provedene procedure o javnim nabavkama. Sve to bilo u redu da taj iznos nije potrošen prije potpisivanja ugovora u predizbornoj kampanji, produžujući, proširujući rasvjetu kako bi se skupili politički poeni i glasovi. U budžetu je konstatovano da je bivši DNS-ov gradonačelnik gospodin Đaković, iako je bila iskazana potreba, Skupštini grada trebao je da predloži rebalans budžeta za prethodnu godinu, a to nije uradio. Već je kršeći zakon, ponavljam, kršeći zakon, restruktuirao postojeći budžet i učinio preraspodjelu sredstava realokacijama. Ni manje ni više na taj način realocirano je 7.074.000 maraka. Iz gradskog budžeta na račune fizičkih lica, uglavnom DNS-ovih aktivista i funkcionera, isplaćeno je 35.000 maraka. Među njima je bilo i funkcionera iz stranke Demokratske akcije. Riječ je o sredstvima koja su bila namenjena za borbu protiv širenja virusa korona. Ja ovim putem pitam bivšeg gradonačelnika kako su se to protiv COVID-19 borila pojedina fizička lica 4 dana prije izbora. Svi smo tokom prošle godine slušali priču o poznatim prijedorskim volonterima u borbi protiv koronavirusa. Svi ti volonteri koji su se slikali i koji su postavljali slike na razne sajtove i hvalili se volonterstvom, isplaćeni iz budžeta. Također, revizijom je utvrđeno da su u periodu od 1. januara 2019. godine do 23. decembra 2020. godine u gradskoj upravi i preduzećima i ustanovama koje se uglavnom finansiraju iz budžeta grada zaposlena 324 radnika, od kojih je njih 242 dobilo ugovore na neodređeno vrijeme. Kompletan snimak sa preskonferencije emitovat ćemo odmah nakon dnevnika.